Ono, sve najdragocenosti, najveće blagodati, sve smešteno u jednom subhanala. To nam govori vrijednost toga. To nam govori pravu vrijednost, znači to ono što Allah vrednuje, to je prava vrijednost. Dakle, sve, on je odlučio da se objavi, dakle, svoju riječ da objavi nama u toj večeri. Zato je to veličanstveno, zato to ima svoju težinu. Samo to je za razmišljanje. Na nama, kao što Allah Dželešanu u Kur'anu kaže, zašto ne razmislite o tome? Na nama je da stanemo ne tako onako da prođe, kad počete Ramazan, kad se završava, kad je Bajram? Na nama je da malo razmišljamo, jer Allah Dželešanu nije tek tako Kur'an poslao, poslao ga je sa razlogom. Dakle, da se okoristimo, to je blagoslovena knjiga, isto kao što Zemzem vodu, i kao što Zemzem voda jeste blagoslovena i ona ima svoje nadnaravnosti, čak i naučno dokazana, jeli, vrijednost Zemzem vode. A imamo Kur'an, a niko je interesantno ne posmatra sa te tačke gledišta. Kur'an je također blagosloven, to je Allahova riječ. To, dakle, nije bilo koja knjiga, to je savršena knjiga bez mahane. Dakle, knjiga bez mahane je savršena. Nema na kraju knjige da autor kaže izvinjavam se zbog propusta i tako dalje. Nema, nego knjiga počinje. Ovo je knjiga u kojoj nema sumnje. Dakle, 100% savršena. A mi naravno to ne možemo ni da dokučimo zato što mi nismo savršeni. I tako da nije ni logično. Nije logično da mi našim nesavršenim umovima, jer mi nismo savršeni, mi ne možemo dokučiti nikad nešto što je savršeno, što je nadnaravno, što je veličanstveno. I jednostavno, ali zato možemo da ga učimo. Možemo ovaj Ramazan da odlučimo, da učimo harfove, jel? Da počnemo da učimo Kur'an, da nam Allah podari, da nadahne našu dušu, da mi osjetimo šta je prava vrijednost. Kao što svoje vrijeme za mnoge druge stvari, jel, upotrebljavamo, uputimo iskreno dovu Allahu Dželešanuhu da nadahne našu dušu i srce kako bismo osjetili tu pravu vrijednost. A sve to opet da bismo sami sebi pomogli. Jer to je jedini način kako ćete sami sebi pomoći, naravno, lijek za dušu i tako dalje, Allahova riječ. Jer to je jedina duhovna hrana. Ne možeš, naročito vjernik. Vjernik, dakle, ne može svoju dušu napojiti. Možeš ići na bilo kakva sjela, na bilo što drugo, sve to u redu, ali na kraju, što kaže, kad dođe stani pani, vraćamo se Kur'anu, naravno, vraćamo se izvoru, vraćamo se riječima onoga koji nas je stvorio, vraćamo se njemu, na kraju krajeva, to je naš početak, to je naš izvor, htjeli mi to priznati ili ne, ili ne znam, posvjedočiti našim ponašanjem, ali to je jedna istina, zato ja samo želim stavim akcenat što se tiče Kur'ana za naše dobro, jeli, da iskoristimo Ramazan, da sebe malo, da sebe duhovno, jeli, uzdignemo, da damo duši tu hranu za koju naša duša vapi, čezne. Jer nije sve, dakle, samo u fizičkoj hrani, jel? Mi jedemo i tako dalje, gledamo sve organično, najbolje, najkvalitetnije, da se a naša duša kad je bolesna ne pomaže ništa. E to je to ono kad uđeš kod doktora i sve u redu, rezultati u redu, a ti se raspadaš, ne znaš šta ti je. A naročito vjernik koji imalo ima u sebi Allaha, on bez Kur'ana ne može mirno i sretno živjeti. Nikad, to je 100%. Dakle, to je naša prva duhovna hrana. Nemojmo zaista dozvoliti da izađemo iz ovog Ramazana na poguban način, jer Melek Džibrajl je jedne prilike između ostalih prokleo. Prokleo je, dakle, onoga koji izađe iz mjeseca Ramazana, ne zasluži oprost od Allaha Dželešanu, a Muhammed s.a.v. je aminovo na te riječi. Molim Allaha da učini da ne budemo takvi. Molim Allaha da nam podari, spoznaju, to je najbitnije u stvari, spoznaju, da spoznamo pravu vrijednost, a prava vrijednost je samo ono što je on poslao, što je on odredio i što je on rekao da je to prava vrijednost. Iskoristit ću ovu priliku samo da se posebno obratim i sestrama, neke me znaju, neke možda i ne, a žena zna se koliko je važna u islamu, pola umeta je žena, drugu polovinu, kaže se, žena rađa, tako da umet je na ženi, jel? A nama je naš gospodar dao najveću počast, što bilo ko nam na dunjalku može dati, a to je da nijedna druga knjiga vjerska, osim Kur'an, ne nosi ime
ime, jedno poglavlje, dakle, nosi naziv Merijem. Dakle, ime jedne žene. Nema sura da se zove Ebu Bekr, Omer ili Osman, tako dalje, a ima sura Merijem, ima sura Enisa žene. Dakle, molim sestre, a i pozivam također da nam se pridružite, imamo islamska druženja za žene, predavanja. Pripala mi je čast da vodim ta predavanja za žene i druženja. To nisu, dakle, bilo kakva sjela, to su druženja ima Allaha za koje je poslanik sa selam rekao, to su dženecke bašte. Zašto? Zato što to nisu obična sjela. To su, dakle, druženja radi Allaha da obogaćujemo naš duh, da obogaćujemo našu svijest, donosimo svijest o islamu, donosimo salavat na Muhammed alejhi salama i tako dalje. Dakle, to je ono što je nama ženama prvenstveno jako potrebno, zdravo druženje. I samo za kraj, navest ću jedan primjer koji će lijepo objasniti sve što sam rekla. Naime, jedna grupa ljudi trebala je da prođe kroz jedan mračan tunel. I rečeno im je bilo da ne smiju da se osvrću nazad, da moraju ići naprijed dok ne ugledaju svjetlo dana. I tako su oni išli. Dok su išli, osjećali su ispod sebe da gaze na neku materiju i nisu bili sigurni o čemu se radi. Međutim, neko od njih je stavio ponešto u džep, neko nije bio siguran, nije ništa, neko je jedan. Kada su izašli, uglavnom, i ugledali svjetlo dana, okrenuli se i ruka u džep da vidi za šta su to uzeli. Kad su ugledali drago kamenje, onaj što je uzeo pokajao se i kaže: o, pa što nisam, da sam još stavio u džep, da sam uzeo. A onaj što nije ništa kaže: da sam makar jedan, eto, uzeo, pa ne bi bilo krivo. E, to je mjesec Ramazan i to su također naše druženje u Allaha. Inšallah, koji se nadamo da će imati nagradu. Molim Allaha da nam podari snage da postimo ovaj Ramazan, da se ne budemo tako kajali, govorili je da sam, makar kad budemo vidjeli kakve su nagrade skrivene koje Allah Dželešanu pripremio postačima, da ne budemo od onih koji budu govorili da sam makar jedan dan samo postio ili postila, kako bi, ili da sam makar jednom otišla na to druženje, pa čisto da vidim jeli šta se tamo radi. Ne bi zažali. Selam vam sve, hvala na strpljenju. Ramazan Mubarek, osim svima želim da ga u hajru dočekate i zdravlju, lijepom raspoloženju sa svojim familijama, svojim najdražim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.